Prve atletske reprezentacije već su stigle u Novi Pazar, koji će u subotu i nedjelju biti epicentar kraljice sportova na Balkanu. Sutra ujutru održat će se prvi trening, a nešto kasnije organizatori će upriličiti i zvaničnu konferenciju za novinare. Direktor Novopazarskog sportskog saveza i član organizacionog odbora Balkanskog prvenstva u atletici Emir Mehmedović rekao je da će šampionat poluostrva imati evropski renome i da će to biti najozbiljnije sportsko takmičenje ikada na ovim prostorima. Znamo da učestvuje 16 zemalja, da se najavio ozbiljan broj poznatih sportskih funkcionera koji će doći i posjetiti naš grad kao i uspješnih atletičara mnogih zvezda. Znamo da je Alen Tuka najavio dolazak u naš grad, tu će biti naš Asmir Kulašinac, Samela Terzić, Ivan Horvat i mnogi drugi. Mi kao organizatori ove 76. Balkanijade imamo puno posla, radimo punom parom. Mehmedović je rekao da je zadatak kompleksan, ali da domaćin daje maksimum. Mi očekujemo jednu fantastičnu manifestaciju, dosad neviđenu na ovim prostorima. Već danas imamo prve sustigle sportiste, to su reprezentacija Turske koja čini ozbiljan broj od 60 članova. Stigli su Gruzijci i Armeni, očekujemo dolazak sutra Kiprana, Grka, očekujemo dolazak reprezentacija kao što su Bosna, Crna Gora, Rumunija, Bugarska, to su sve reprezentacije koje dolaze sopstvenim prevozom i bit će raspoređeni po svojim hotelima. Takmičenje na 76. prvenstvu Balkana u atletici startovaće u subotu od 9:30.